Mašice, ljubavi, jel čekamo mi tatu sada? Maške, jel čekamo mi tatu? Mašo, Maške, jel čekamo tatu? Jel čekamo tatu? Ha? Mašo, ljubavi, hoće sad tata doći? Jel čekamo mi tatu? Ha? Mašo, šta radi Maša? Jel čekamo tatu? Kad će tata doći? Điđi, kad će tata doći, Mašo? Kad će tata doći? Kaži, ajde. Kaži. Kad će tata doći? Ha? Gdje je tata? Gdje je tata? Maške, gdje je tata? Gledaju mamu. Mašo. Mašo. Šta je to? Bravo.